أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين هوالا زهوالا الله وزبشنوم صلاة والسلام على الله بوك ميلنك بسانيك محمد صلى الله عليه وسلم أنيقو جستو بوروس نسفى أصحابه نسفى جنراتي مسلمان نشهد إسلاما na naše bosanske, kao i na one koji nose istinu u svom srcu sve do kijametskoga dana. Draga braću islamu imanu, dragi vjernici, postači, evo nas u Mubarek mjesecu Ramazanu, najodabranijem mjesecu u godini, mjesec kojeg je Allah Dželešanuhu odlikovao nad drugim mjesecima. Ono što bi želio na samom početku kazati jeste predstaviti džemat u kojem sam imam, džemat domislicu. Reći ćemo ukratko nešto najvažnije o ovom džematu. Džemat domislica je jedan od četiri džemata, kako mi to volimo kazati, novošehenskog kraja. Džemat domislica graniči sa džematima Novi Šeher, Čobe i Kopice. On je po svom položaju jedan od ljepših džemata kada je u pitanju reljef i njegova bujna priroda. Džemat domislica je povratnički džemat. Naime, 26. juna 1993. godine džemat domislice zajedno sa ostali tri džemata bio prisiljen da napusti svoja ognjišta, svoja imanja početkom agresije na Bosnu i Hercegovinu i da stanovništvo džemata domislica izbjegne preko šume u najbliže mjesto Željezno polje. Prvi povratak zabilježen je 5. jula 1997. godine kada je se vratilo oko 15 povratnika u ovaj džemat. Po povratku u džemat ljudi su odlučili da sagrade džamiju jer su zatekli porušenu džamiju pa su decembra 1997. godine ponovo obnovili džamiju. Međutim, po obnovi džamije 31. januara 1998. godine džamija je ponovo minirana i oštećena od strane Hrvatskog vijeća odbrane. Prema dostupnim podacima, prva džamija koja je sagrađena u ovom džematu jeste iz 1976. godine. Nakon izgradnje džamije te godine 1976. godine izgrađena je i ona ostala infrastruktura koja prati znači objekat džamije. Od imama koji su bili u ovom džematu spomenut ćemo Mustafu Efendiju Kadušića, Mehu Efendiju Kadušića, Salih Efendiju Bešo, Ahmet Efendiju Cvrčak, Mustafu Efendiju Brku, Mustafu Efendiju Skejića, Muharma Efendiju Muminovića, Asma Efendiju Kusura, Nafiza Efendiju Bolobana, Salih Efendiju Subašića i današnjeg imama ove džamije i džemata, Ahmet Efendija Meškić. Neki od najznačajnijih, odnosno prvih vakifa ovog džemata su Kusur Mehmed, Dragonić Mujo i Duda, Sirovica Zajko i Mevlija, Kusur Husein i Hatema. Što se tiče samog džemata, džemat ima redovnog imama, džemat ima svoju osnovnu vjersku infrastrukturu od džamije, vakufske kuće, mekteba
i drugih pratećih objekata. Vjerski život u ovom džematu se odvija u skladu sa organizacijom Međlisa islamske zajednice Maglaj. Imamo mekteb u kojem je upisano 89 polaznika. Jedan je impozantan broj djece u ovom džematu. Djeca osnovnoškolskog uzrasta su većinom sva upisana u mekteb domislicu. Što se tiče Ramazana, kao i svugdje u svijetu, muslimani, odnosno vjernici ovog džemata, dočekuju Ramazan u jednom posebnom trenutku, u posebnoj atmosferi, gdje se može jasno vidjeti kako dolazi najodabraniji mjesec u godini Mubarek Ramazan. Vjernici dolaskom Ramazana intenzivnije dolaze u džemat, u džamiju, intenzivnije vrše određene vjerske ibadete, dolaze na dnevne namaze, dolaze na teravije, dolaze na mukabele i tako dalje. Život ovdje u džematu domislica u vrijeme Ramazana ima jednu posebnu draž. Kada ljudi pokušavaju tokom tog mjeseca da sve svoje obaveze podrede, znači samim aktivnostima u toku mjeseca Ramazana. Mi ovdje imamo, pored ovih aktivnosti koje smo nabrojali, druženja tokom teravije i poslije teravije, imamo druženje uz iftar, druženje sa odraslima, sa omladinom, sa djecom iz mekteba i tako dalje. Nastojimo da ovaj mjesec maksimalno iskoristimo kako bi se međusobno družili, kako bi više dolazili u džemat i bili u džematu. I džemat je snaga bez koje vjernik, musliman kao pojedinac ne može. Ovo je prilika da u mjesecu Ramazanu mi kao džemat ojačamo, mi kao džemat budemo jedinstveniji i kako bi u ovom mjesecu džemat podigli, što kažu, na neki veći nivo i kako bi ljudi i poslije mjeseca Ramazana češće i više dolazili u džemat na namaze. Džemat domislica broji 283 člana. Od toga njih 233 su aktivni članovi islamske zajednice. Ja molim uzvišenog Allaha Đelešanuhu da nam podari svaki hajr i bereket u ovom mjesecu, Mubarek mjesecu Ramazanu, da nam podari sabur kako bi ga ispostili u zdravlju i bereketu i ako Bog da dočekali Mubarek Bajram. Molim Allaha Đelešanuhu da nam se smiluje, da nam primi naše ibadete. Amin. Ja Rabbel Alamin. Radujte se, Ramazan.